Zapad dostavlja Kijevu brutalno oružje, iako zna da će odgovor Moskve biti brutalan. Nemci, Ameri i Britanci se takmiče ko će više doprineti tragediji Ukrajine. Nemačka će Ukrajini isporučiti tri višecevna raketna bacača Mars 2, izjavila je danas u Briselu ministarka odbrane Christine Lambrecht, dodajući da će obuka ukrajinskih vojnika početi narednih nedelja. Oružje će doći iz inventara Bundeswera, rekla je nemačka ministarka na marginama sastanka NATO, na kojem učestvuje oko 50 zemalja na temu koordinacije vojne pomoći Ukrajini, prenosi Reuters. Višecevni raketni bacač Mars 2 može da pogodi mete na udaljenosti većoj od 80 km, dodaje britanska agencija. Nemačka ministarka odbrane Christine Lambrecht izjavila je danas da će uskoro biti završena obuka ukrajinskih vojnika za korišćenje nemačkih haubica, što će, kako je rekla, otvoriti put upotrebi tog oružja u ratu u Ukrajini. Lambrecht nije znala detalje o tome kada će haubice biti isporučene Ukrajini. Prve haubice biće isporučene Ukrajini kada se obuka završi, rekla je ona i dodala da iz bezbednostnih razloga neće objaviti ni datum, ni transportne rute. Sjedinjene Američke Države poručuju da će Ukrajini pružiti dodatnu vojnu pomoć u vrednosti od milijardu dolara za napore koje Kijev ulaže u odbranu istočnog Donbasa, koji je trenutno glavno ratno žarište, preneo je predsjednik Joseph Biden svom ukrajinskom kolegi Volodomiru Zelenskom tokom današnjeg razgovora. Podrška uključuje dodatno artiljerijsko naoružanje, oruđe za odbranu od pomorskih napada, kao i artiljerijsku municiju i napredne raketne sisteme, navodi se u saopštenju Bele kuće nakon razgovora Bajtena i Zelenskog, prenosi Reuters.